Pratite Špicu, poštovani gledalci, za sami kraj govorimo o epidemiji morbila u kantonu Sarajevo. Naš gost je primarius dr. Edan Drljević, specijalista infektolog. Primariuse Drljeviću, prije svega dobro vam večer i hvala vam što govorite za program televizije Sarajevo. Hvala i vama što sam upoznali. U kantonu Sarajevo potvrđeno su jučer 3 slučaja oboljelih od morbila. Šta možemo reći u ovom trenutku o samoj bolesti morbila i zapravo koliko je ona zabrinjavajuća? Pa morbili su bolesti koje su nekad bile jedna od glavnih bolesti umiranja dojenčadi i male djece. Prema tome, one su još uvijek opasne, mada ta u zadnje vrijeme, odnosno barem u zadnjoj epidemiji koja je bila 2015. nije bilo toliki procenat umrli. U Evropi umre od morbila negdje na 5000, umre oko 17-18 bolesnika, tako da pošto ta bolest brzo širi i pošto svi koji praktično dođu u kontakt, a nisu vakcinisani, se razbole, tako da se može očekivati i povećana smrtnost. Upravo zbog toga mi trebamo da poduzmemo sve mjere da spriječimo širenje te epidemije, jer je ta zaraznost, ta kontagioznost je 95%. Znači, ukoliko neko uđe u neku čekaonicu gdje ima, primjer radi, 100 djece koja nisu vakcinisana i nek se nakašlje, 95 djece će od 100 dobiti morbila. Prema tome, mjere koje se trebaju poduzimati u sprečavanju širenja morbila moraju biti brze i efikasne, a najbolja mjera je, kod morbila, najbolja mjera je zapravo vakcinacija. Može se i sada provoditi ta kampanjska vakcinacija, znači da se djeca koja nisu vakcinisane što brže vakcinišu. Inače je to zaista problem ne samo zdravstvenog sistema, to je problem cijele zajednice, jer je ta vakcinacija koja se treba da se obavi, i ako se obavi 95% po pravilima, epidemije sigurno nema. Znači, može doći neki uvezani slučaj, ali se epidemija neće proširiti. Kod nas je taj broj vakcinisanih znatno manji. Ja ne znam tačno koliko je u kantonu Sarajevo, u Tuzlanskom kantonu je negdje oko 60%, a u drugim kantonima je još i puno manje. Tako da vidimo da je u Tuzli praktično ta epidemija se